Prema podacima Kancelarije za poljoprivredu na području opštine Šice pod višegodišnjim zasadima nalazi oko 2000 hektara. Od toga su najveće površine pod voćnim vrstama, a ostalo su vinogradi. Kakvo je trenutno stanje u voćnjacima nakon zimskog perioda i obavljene rezidbe, vidjeli smo u okolini Šida sa Zoricom Lilić, stručnjakom za zaštitu bilja. Izvršena je rezidba, sve što se tiče higijenske mere voćnjaka su izvršene sve na vreme. Trenutno na šljivama nema oštećenja od mraza, pošto je koštičava vrsta, jer su kasnije cvetale, ali zato su oštećenja veća na kajsijama, kao predstavnicima koštičavog voćne vrste. I možda ko je uradio neke zaštite sad sa novim preparatima protiv mraza, su manje štete, ali to ćemo vidjeti, znači, u narednih 15 dana. U ovom voćnjaku je više asortimenata šljive i kruške, a u ovom momentu potrebno je izvršiti zaštitu jer se najavljuju kišni talasi koji su preduslov za pojavu bolesti i drugih štetočina, kaže naš sagovornik. Rezidba je izvršena jako lepo, znači vidi se da se na vreme urađena, a što se tiče oštećenja od mraza, nema, kod kruške nema jer je ona kasnije krenula, ovdje su tek početak roza pupoljaka. Sledi dalje, znači pratimo u zasadu kruške, naša najveći je problem i naša najveća štetočina je psila piri, kruškina buva, i znači krećemo u praćenje brojnosti i njeno suzbijanje, da se to na vreme sve obavi. Voćke su sada u fazi pojave cvetnih pupoljaka i otvaranja cveta, kada su veoma osjetljive na pojavu kasnih jutarnjih mrazeva tokom aprila mjeseca.